Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić, ovo su najvažnije vesti. Vučić za Racinu. Suprotstavit ćemo se poniženjima pripremljenim u Savetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Formiran tim koji će se boriti protiv prijema Prištine u Savet Evrope. Ivica Dačić upozorava da će se u Savetu Evrope odlučivati ne po pravu i pravdi, već po sili. Za prijem u Savet Evrope neophodno sprovesti međunarodne obaveze, što nije slučaj sa Prištinom, ističe nekadašnji predsjednik Izvršnog veća Kosova i Metohije Zoran Anđelković. Molimo Evropu da nam omogući naš lokalni dogovor između predstavnika legalno izabrana tri naroda, poručio Milorad Dodik na zajedničkoj konferenciji sa Viktorom Orbanom. Nepravedna politika prema Republici Srpskoj, istakao mađarski premijer. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 5 do 13, najviša dnevna 29 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je imao iskren i težak sastanak sa nemačkim izaslanikom za Zapadni Balkan Manuelom Zaracinom, kojem je poručio da će se Srbija suprotstaviti poniženjima koja su joj pripremljena u Savetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Gotovo ni o čemu nismo saglasni, sem u stavu da je potrebno očuvanje mira na Zapadnom Balkanu, naveo je Vučić. Dodao je da je rekao Zaracinu da je Srbija teritorijalno i brojčano mala zemlja, ali zemlja ponositih ljudi koji će se suprotstaviti poniženjima koja su joj pripremljena u Savetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Vlada Srbije formirala je radnu grupu za koordinaciju aktivnosti državnih organa koji će se boriti protiv prijema Kosova u Savet Evrope. Grupom će rukovoditi prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, dok će njegov zamenik biti direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Šef srpske diplomatije u tehničkom mandatu Ivica Dačić kaže za RTS da se o prijemu Prištine neće izjašnjavati po pravdi i pravu, već po sili. Napominje da je Savet Evrope jedina organizacija gde oni imaju šanse da uđu za razliku od Ujedinjenih nacija, o čemu, kaže, mogu samo da sanjaju. Kršenje svih tih principa, zato što ako vi, oni to kažu, to nema veze sa statusnim pitanjima. Pa kako nema veze sa statusnim pitanjima? Pa lepo, evo, ajde, mi ćemo sada da Dori Bakojani, pošto je ona sakrita, znate da tamo postoji spor između Turske i Grčke. Pa svaki put kad predsjednik Vučić ili ja odemo tamo, oni nas mole da mi kažemo da mi poštujemo tvrdo, poštujemo i čvrsto teritorijalni integritet Grčke na kopnu, moru i u vazduhu. Pošto je to njima toliko bitno? Pošto ne uđu ni oni u Savet Evrope, taj deo tih problematičnih grčkih ostrva? Pošto ne uđe turski deo Kipra? Pošto ne uđe Republika Srpska u Savet Evrope ako nema problema, ako to nije reč o statusnim pitanjima? Pa čekajte, što ne uđe Krim? Što ne uđu Donbas i ostali? Kako im se prohte, oni tako tumače princip teritorijalnog integriteta. Prema tome, to je odavno se vi oprostite od toga, od međunarodne pravde. Od toga nema ništa. Nekadašnji predsjednik Izvršnog veća Kosova i Metohije Zoran Anđelković izjavio je da je za prijem u Savet Evrope neophodno sprovesti međunarodne obaveze, što nije slučaj sa Kosovom, koje nije omogućilo formiranje zajednice srpskih opština predviđeno briselskim sporazumom. Anđelković je za Tanjug rekao da je briselski sporazum postao međunarodna obaveza Prištine jer je izglasan u parlamentu prištinskih institucija. Da bi neko postao član Saveta Evrope, jasno je šta mora da ispunjava. Ako govorimo samo o tome da oni nisu država, to za većinu ovih članica Saveta Evrope nije argument zato što su oni priznali nezavisno Kosovo, ali ako hoće da poštuju osnovne dokumente Saveta Evrope u kome je poštovanje ljudskih prava, manjinskih prava, uopšte poštovanje prava i pravde, ako mogu da to pleonazmom tako nazovem, jeste nešto što je argument Srbije. Ima tu još jedna činjenica. Ako Kosovo sebe smatra državom, a on je smatra državom, onda je briselski sporazum postao međunarodna obaveza zato što se u tom njihovom kosovskom parlamentu dvotrećinskom većinom poslanici kosovskog parlamenta izjasnili za briselski sporazum, izglasali ga.
Takav dokument, kada se izglasa u nekom parlamentu, on postaje stariji od Ustava Kosova. Prema tome, on postaje stariji od domaćeg zakonodavstva, jer je međunarodna obaveza. I sada vi, ako idete, hoćete da nekog primite u Savet Evrope, onda valjda je taj obavezi da sprovede ono što su u međunarodne obaveze koje se tiču ljudskih, manjinskih i uopšte prava i pravde na svojoj teritoriji. Kada smo 2003. primali u Savet Evrope, morali smo da formiramo nacionalne zajednice sa kojima se sad i Evropa ponosi da mi imamo, jer u većini evropskih zemalja ne postoje nacionalni saveti, ako mogu tako da kažem. Ovde je obaveza Kosova da sprovede pre nego što se razmatra u Savetu Evrope njihov status, da sprovede ono što je obaveza bila čak i iz izveštaja Dore Bakojani, a ne tako što će Kurti Osmanijeva da napišu pismo da će oni to zajednicu srpskih opština da formiraju nekad pa ni tada sa obećanjem, već da se sad prvo to uradi. Na Kosovu je počeo popis stanovništva u okviru koga se prikupljaju podaci o broju stanovnika, socijalnim i društvenim uslovima života. Sve srpske stranke sa Kosova smatraju da nije trenutak da se učestvuje u tom procesu dok se nad srpskim narodom vrši institucionalno nasilje. U odvojenim saopštenjima Srpska lista, Partija kosovskih Srba, Srpska demokratija i Srpski narodni pokret pozivaju na odlaganje popisa. Iz Srpske liste poručuju da bi učestvovanje u popisu bilo najveće poniženje za Srbe. Pored toga, ističu da Kurti ovim popisom želi da napadne Srbiju sa zahtevima za ratnu odštetu, što dodatno odvraća svakog Srbina da bude deo ovog procesa. Izvršni direktor Kosovske agencije za statistiku Avnika Strati rekao je da se očekuje da će broj stanovnika na popisu biti manji nego 2011. godine i da će kazne za one koji odbijaju da učestvuju u popisu iznositi i do 10.000 evra, prenosi Gazeta Ekspres. Zbog nataliteta i migracije očekuje se da će na Kosovu biti manje stanovništva u odnosu na popis iz 2011. Popis stanovništva će se održavati svakog dana, osim ponedeljka. Dakle, to je zakonska obaveza, a ne izbor. Kazna će biti i do 10.000 evra, rekao je Kastrati. Na severu Kosova u više mesta saobraćajni znaci sa latiničnim natpisima mesta na albanskom i srpskom su prelepljeni ćiriličnim pismom da bi potom službenici resornog ministarstva u Prištini uz obezbeđivanje policije skinuli nalepnice, ostavljajući prethodne nazive. Priština je sredinom prošlog meseca na magistralnom putu uklanjala table sa ćiriličnim nazivima i postavljala latinične verzije naziva mesta na albanskom i srpskom jeziku. Natpisi na albanskom su ubrzo prefarbani da bi ih iz policije očistili. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se u Banja Luci sa predsednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom. Orban od juče boravi u zvaničnoj poseti Bosni i Hercegovini i predvodi delegaciju mađarske vlade i privrednika. Nakon sastanaka Orbanu je svečano uručen orden Republike Srpske na ogrlici, kojim ga je odlikovao predsednik Dodik povodom Dana Republike 9. januara. Dodik je na zajedničkoj konferenciji sa Orbanom poručio da rukovodstvo Republike Srpske želi da sačuva autonomiju tog entiteta, a ne da sruše Ustav Bosne i Hercegovine. Molimo Evropu da nam omogući naš lokalni dogovor između predstavnika legalno izabrana tri naroda, rekao je Dodik. Mađarski premijer je istakao da je nepravedna politika prema Republici Srpskoj. Mi ne možemo da prihvatimo mjere stranaca, ne možemo da prihvatimo njihovo ponašanje. Mi smo uvjereni da ovo što je radio nelegalni Schmidt, da je to udar ne samo na nas, nego i na Evropu i taj proces, da neko ne želi stabilnost. Moram reći, gospodine predsjedniče vlade, da često smo suočeni da napravimo lokalni dogovor između predstavnika Bošnjaka, Srba i Hrvata, a onda neki međunarodni centri, kao što je recimo američka administracija, te dogovore razvale gotovo za 24 sata. I mi samo upadamo u nove probleme. Dakle, molim vas samo da nam Evropa omogući naš lokalni dogovor. I ništa mi drugo ne tražimo oko svega toga. U Briselu i Mađarska i svi ostali koji su to podržavali radili su godinama da se donese ova odluka i odjednom jedna ovako provokativna odluka sve to dovodi u pitanje. Za mene
Za mene to znači jedno, predsjedniče, dame i gospodno, da se ovdje stranci mešaju unutrašnje poslove i bilo bi vreme da se najzad shvati da vi ovdje unutra imate mogućnost, imate sposobnost da sami odlučujete. Trebali bi što pre da vam vrate pravo i mogućnost i veru da vi, narodi koji ovdje živite, ste sposobni da rešite svoje probleme. Vest iz sveta, rat Izraela i Hamasa, 182. dan. Izraelske odbrambene snage otpustile su dvojicu zvaničnika odgovornih za napad u kojem je poginulo 7 radnika humanitarne organizacije Svetska centralna kuhinja. Izrael je odobrio dopremanje humanitarne pomoći u Gazu preko 2 kopnena i 1 morskog koridora. Reakcija je usledila posle upozorenja Vašingtona da će buduća podrška Tel Avivu zavisiti od preduzimanja konkretnih akcija za zaštitu civila. Najmanje 4 civila je poginulo, a više osobe je ranjeno u izraelskim napadima širom pojasa Gaze, prenela je palestinska novinska agencija WAFA. Sa druge strane, Izrael tvrdi da je odbio nekoliko raketnih napada. Humanitarne organizacije koje su stacionirane u Gazi traže zaštitu od novih udara izraelskih odbrambenih snaga, dok je nekoliko dobrotvornih grupa već napustilo palestinsku enklavu u strahu od budućih akcija izraelske vojske. Kancelarija izraelskog premijera Benjamina Netanjahua saopštila je da je kabinet odobrio otvaranje nekoliko koridora za dopremanje humanitarne pomoći u pojas Gaze, uključujući i privremeno pokretanje graničnog prelaza Erez, koji je oštećen u napadu Hamasa 7. oktobra prošle godine. Najava otvaranja prelaza usledilo je nekoliko sati posle upozorenja američkog predsjednika Josefa Bidena da će buduća podrška Vašingtona Izraelu zavisiti od preduzimanja konkretnih akcija Tel Aviva za zaštitu civila i humanitarnih radnika. Potpredsjednica Sjedinjenih država Kamala Harris istakla je da je razgovor američkog predsjednika Josefa Bidena i premijera Izraela Benjamina Netanjahua bio iskren. Potrudit ćemo se da Izrael nikada ne ostane bez sposobnosti da se brani, ali u isto vreme, ako ne dođe do promjena u njihovom pristupu, vrlo je verovatno da ćemo promeniti naš stav, rekla je potpredsjednica Sjedinjenih američkih država. Direktor Centralne obaveštajne agencije Bill Barnes trebalo bi tokom vikenda da otputuje u Kairu na sastanak sa predstavnicima obaveštajnih službi Izraela i Egipta, ali premijerom Katara i posreduje u pregovorima o prekidu vatre između Hamasa i izraelske vojske i oslobađanju talaca. Rat u Ukrajini, 772. dan. Ruske snage nalaze se u predgrađu Časovog jara u Donjeckoj oblasti, tvrde zvaničnici koje je postavila Moskva. Iz Kijeva ističu da je reč o propagandi. Reutersov izvor u ukrajinskim bezbednostnim službama kaže da su kijevske snage u napadu na rusku vojnu bazu Morozovsk u oblasti Rostov uništile 6 aviona. Ruske snage ušle su u predgrađe grada Časov Jar u ukrajinskoj Donjeckoj oblasti, javile novinska agencija RIA Novosti. Ovu informaciju ukrajinska vojska negira, prenosi Reuters. Časov Jar se nalazi oko 10 km zapadno od Bahmuta i služi kao važno mesto gde su stacionirane ukrajinske trupe. Ukrajina je napala rusku vojnu vazduhoplovnu bazu u oblasti Rostov, uništivši 6 ruskih ratnih aviona u zajedničkoj operaciji koju su sprovele bezbednostna služba i vojska, rekao je Reutersu izvor iz Kijevske obaveštene službe. Izvor Reutersa nije rekao kako je napad izveden, ali je naveo da je u napadu oštećeno 8 borbenih aviona. Ruska novinska agencija RIA citirala je ranije Rusko ministarstvo odbrane da je ruska protivvazdušna odbrana oborila 53 ukrajinske bespilotne letelice tokom noći, većinom iznad regiona Rostova. Najmanje 4 osobe su poginula, više njih je povređeno i u ruskom napadu šahedima na Harkov. Ministarstvo odbrane Rusije tvrdi da je oboren ukrajinski Su-27 kod Kramatorska u Donjeckoj narodnoj republici. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg je, govoreći na kraju ministarskog sastanka u Briselu, pozdravio to što saveznici nastavljaju da pojačavaju novu podršku Ukrajini. Saveznici su se sada složili da krenu napred u planiranju veće uloge NATO u koordinaciji neophodne bezbednosne pomoći i obuke za Ukrajinu. Ministri spoljnih poslova su također razgovarali o globalnim implikacijama rata Rusije protiv Ukrajine, uključujući podršku Moskvi iz Kine, Severne Koreje i Irana. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio i da NATO neće slati trupe u Ukrajinu. NATO nema planove za raspoređivanje trupa, a ukrajinska vlada nije postavila takav zahtev, rekao je Stoltenberg na konferenciji za novinare u Briselu nakon sastanka ministara spoljnih poslova zemalja Alijanse povodom obeležavanja 75 godina od osnivanja NATO saveza. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete.
U Lapljem selu održan 7. sajam obrazovanja. Prilika za učenike završnih razreda srednjih škola da na jednom mestu dobiju sve potrebne informacije o studijskim programima, ali i pogodnostima studiranja na Prištinskom univerzitetu u Mitrovici. Humanitarni pevački koncert Kulturno-umetničkog društva Kopaoniku Leposaviću za pomoć Luki Jovanoviću, kome je neophodna terapija u Americi. Pošto su prikupljena potrebna sredstva, deo novca preusmeren malom Nemanji Baloviću, kome je također neophodno lečenje. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 5 do 13, najviša dnevna 29 stepeni. U srednjoškolskom centru u Lapljem selu održan je 7. sajam obrazovanja pod nazivom Dođi, informiši se. Učenici završnih razreda srednjih škola imali su priliku da na jednom mestu dobiju sve potrebne informacije o studijskim programima, kreditima, stipendijama i drugim pogodnostima studiranja na Prištinskom univerzitetu u Mitrovici. Otvarajući 7. sajam obrazovanja, predstavnici lokalne vlasti Gračanice i Univerziteta Prištine u Kosovskoj Mitrovici ukazali su na važnost akademskog usavršavanja, ali i značaj studiranja na Prištinskom univerzitetu. Obrazovan čovjek je stup svakog društva. Samo stečenim obrazovanjem možemo da idemo napred i možemo da se nadamo budućnosti. Birajte fakultet koji želite, ali vas molim da odaberete fakultet Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Naš univerzitet od 99. godine nema samo nastavnu, naučnu, obrazovnu funkciju. Njegova uloga je mnogo veća. Njegova uloga je generator opstanka našeg naroda na Kosovu i Metohiji, svakog našeg deteta, svake naše porodice. I ta naša uloga obavezuje. Svi fakulteti univerziteta na improvizovanim štandovima, budućim brucošima, predstavili su studijske programe i sve pogodnosti, mogućnosti i uslove studiranja. Ovo je samo jedan mali deo koji smo mi izneli iz naših laboratorija, čisto da đacima ovde bude zanimljivo, a ja ih sve pozivam svakako da dođu na naš fakultet, da sve ovo što smo ovde prikazali vide, vide naše laboratorije, vide to kako smo opremljeni i eto, možda upišu neki od naših smerova. Ono što uvek želimo da istaknemo, da taj naš odnos sa studentima bude jedna vrsta porodičnog odnosa koji se stvara. I taj dolazak iz Lapljeg sela Gračanice ili iz drugih mjesta sa centralnog Kosova u Kosovsku Mitrovicu znači da ta deca nisu otišla od kuće, nego su samo promijenila sobu. Medicinski fakultet je uvek zanimljiv mladim ljudima, zato što profesije koje se bave zdravstvenom strukom uvek privlače veliko interesovanje među mladima. Mladi ljudi prosto vole i u našoj tradiciji, u našem narodu, to su zanimanja koja se jako poštuju. Pri tome, zanimanja gde se posao ipak lakše nađe nego u nekim drugim strukama. Pored neposrednog razgovora sa dekanima, profesorima i saradnicima, zainteresovani budući studenti dobili su i prateće materijale sa detaljnim uputstvima za svaki fakultet. U Leposaviću je održan humanitarni pevački koncert Kulturno-umetničkog društva Kopaonik za Luku Jovanovića. Proteklih mjeseci u ovoj opštini, uprkos teškoj situaciji na terenu, od najmlađih do najstarijih, svi zajedno dišu jednim plućima i prikupljaju novčana sredstva za sve one kojima su preko potrebna za lečenje i pomoć. Kulturno-umetničko društvo Kopaonik održalo je sinoć humanitarni pevački koncert za Luku Jovanović iz Leposavića u sali Centra za kulturu Sava Dečanac. Pevali su od najmlađeg do najstarijeg ansambla, a najradosniji su, kaže Magdalena Jeremić, što su uspeli da prikupe novac za Luku. Jako nam je drago zato što su se svi odazvali ovom pozivu i zato što smo uspeli da sakupimo potreban novac za lečenje Luke Jovanovića i drago nam je zato što su se odazvali svi ljudi iz opštine Leposavić, zato što smo svi ovako složni. Moram da naglasim da se takođe prikupljao novac danas i u srednjoj školi Nikola Tesla i u osnovnoj školi Leposavić. Jako nam je drago što smo uspjeli da skupimo potreban novac za Luku i jako je važno da ovakvim trenucima mi budemo svi složni i da uspemo da odredimo ono što nam je bio cilj.
Jerej Milutin Popadić se zahvalio u ime porodice Jovanović i kazao da su novčana sredstva prikupljena za Luku, a da se, kako je dodao, samo čeka poziv iz Amerike kako bi on otišao na lečenje. Mi smo ovde, braće i sestre, okupljeni zbog našeg malog brata Luke. Luka je jedan od nas i zahvaljujem se u ime porodice Jovanović svima vama koji ste se odazvali, ne samo večeras, već u ovom periodu prethodnom, kada smo se trudili da dišemo jednim plućima, da gledamo jednim očima, to su one oči, braće i sestre, koje su upućene pre svega ka Gospodu našem sa željom i molbom, njemu i Bogomajici njegove da se prikupe novčana sredstva kako bismo učinili jedno dobro delo. U protekla dva dana prikupljeno je 177.820 dinara. Kako je prikupljeno više novca nego što je potrebno, porodica Luke Jovanović preusmerila je uplatu na malog Nemanju Balovića, kome je takođe neophodno lečenje. Ženska teniska reprezentacija Srbije otputovala je u Portugaliju, gde je u Oeirasu od 8. do 13. aprila očekuju duel u prvoj grupi Evroafričke zone za plasman u play-off Billie Jean King Cupa. Selektor Dušan Vemić je na nikada jači turnir prve grupe Evroafričke zone poveo Miju Ristić, Lolu Radivojević, Elenu Milovanović, Aleksandru Krunić i Ninu Stojanović. Sve reprezentacije došle su u najjačim sastavima jer je za učešće na olimpijskim igrama u Parizu neophodno upisati najmanje jedan meč u Billie Jean King Cupu za nacionalni tim. Trener košarkaša Partizana Željko Obradović prvi je stručnjak u Euroligi koji je došao do 350 pobjeda u karijeri. Košarkaši Partizana pobedili su sinoć kao gosti Albu u Berlinu 94-83 u meču 33. kola Euroligije. Prvi trijumf Partizana u Berlinu u međusobnim susretima sa Albom došao je u najvažnijem trenutku. Gosti iz Beograda, praćeni izuzetnom podrškom svojih navijača u dijaspori, opravdali su zvanje favorita vođstvom od početka do kraja utakmice. Bilo je uspona i padova, ali je najvažnije da se održava šansa za play-in mesto. A Crvena zvezda poražena je od Olimpijakosa. Crveno-beli su na oproštaju od Beogradske arene u mečevima Evrolige za ovu sezonu su do kraja bili u igri protiv gostiju iz Pireja, koji su na kraju ipak zasluženo slavili nakon što su vodili gotov čitav meč. Joel Bolomboj je odigrao sjajnu partiju, postigao je 19 poena i uhvatio 12 skokova, ali je na kraju 16 poena Mozesa Rajta od ukupno 20 u posljednjoj deonici presudilo. U Srbiju stiže osetno toplija vazdušna masa sa Mediterana, koje će za nekoliko stepeni podići temperaturu. Za dane vikenda bit će još toplije, a živa u termometru kretaće se čak do 30. podeljka. U subotu pretežno sunčano i toplo, vetar slabo umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 13, a najviša od 25 do 29 stepeni. U nedelju pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 6 do 14, a najviša od 27 do 31 stepen. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren, jugoistočni, u košarskom području umeren i jak. Najniža temperatura od 7 do 16, a najviša od 29 do 32 stepena. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, oprez se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Poremećaj sna i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Da čujemo još jednom koje su to vesti obeležile današnji dan. Vučić za Racinu. Suprotstavit ćemo se poniženjima pripremljenim u Savetu Evrope i Ujedinjenim nacijama. Formiran tim koji će se boriti protiv prijema Prištine u Savet Evrope. Ivica Dačić upozorava da će se u Savetu Evrope odlučivati ne po pravu i pravdi, već po sili. Za prijem u Savet Evrope neophodno sprovesti međunarodne obaveze, što nije slučaj sa Prištinom, ističe nekadašnji predsednik Izvršnog veća Kosova i Metohije Zoran Anđelković. Molimo Evropu da nam omogući naš lokalni dogovor između predstavnika legalno izabrana tri naroda, poručio Milorad Dodik na zajedničkoj konferenciji sa Viktorom Orbanom. Nepravedna politika prema Republici Srpskoj, istakao mađarski premijer.
Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 5 do 13, najviša dnevna 29 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.